Predsjednik Sjedinjenih Država Joseph Biden, nemački kancelar Olaf Scholz i predsjednik Francuske Emmanuel Macron mogu isprovocirati sukob koji može dovesti do nepovratnih posljedica, kaže predsjednik Dume Rusije Vjačeslav Volodin na plenarnoj sednici. On je komentarišući razgovore na temu napada na ruske gradove koji se vode na zapadu istakao da se za to zalažu ili odlazeći političari ili zvaničnici koji više ne uživaju veliku podršku narodu. On je oštro upozorio da će u slučaju napada na ruske gradove uslediti odgovor i dodao da je moćni oružje spremno. Dodao je da to znači da će u svemu direktno učestvovati i vojnici NATO-a, a to znači da se NATO u potpunosti uvlači u sukob i postaje njegov učesnik. Razmatranje ovog pitanja može dovesti do najstrašnijih posljedica. Zamislite samo o čemu oni razmišljaju. Oni razgovaraju o napadima na naše mirne gradove. Pritom razgovaraju o tome, smatraju da to njih neće dotaći i to nije tako. Mi ćemo odgovoriti, upozorio je predsjednik Duma.